Dobroveče. Pratite vijesti BDC televizije. Evo što donosimo. Apelacioni sud presudio u korist Evropskog univerziteta. Najmoderniji digitalni mamograf od sada dostupan i u Brčanskoj bolnici. Za dolazak izbjeglica spreman i BH MAK. Označavanje minskih polja žele spriječiti moguće nesreće. SBB ušao u novu parlamentarnu većinu u Federaciji BiH. Rusi bombardovali bazu islamista u Idlibu. Apelacioni sud u Brčkom donio je presudu sredinom septembra, kojom je poništeno rješenje Odjeljenja za obrazovanje, a kojim je bivši ministar Brčanskog odjeljenja za obrazovanje, kako kazaše, nezakonito htio da oduzme licencu Brčanskom evropskom univerzitetu. Povodom ove teme danas je sazvana konferencija za novinare. Velika šteta je, čini se, proistekla od tužbi sa svih strana. Sredinom septembra mjeseca apelacioni sud donio je odluku, a po kojoj je poništeno rješenje Odjeljenja za obrazovanje, u kojem je navedeno da Evropski univerzitet nema licencu za rad. Ispostavlja se da je ovdje pravosnažno konstatovano da je sve to što je rađeno urađeno nezakonito i da je nama naneta ogromna šteta, smanjeno je broj upisanih studenata, mnogi studenti su se ispisali, naneta je šteta i nama koji radimo na univerzitetu i našim studentima. No, naglasio bih da je šteta naneta i to velika šteta i distriktu. Naneo je konkretnu materijalnu štetu distriktu, jer je na prikupljenju ove dokumentacije radilo 30 lica iz odjeljenja njegovog i iz škola koji su radili po naređenju Poljićevom. Dakle, 30 dana je 30 ljudi radilo na tim poslovima, što znači da je jednomesečnu platu budžet isplatio tim licima, a da je taj posao bio nezakonit i da je pao u vodu. Po riječima Akulića, Poljić je angažovao dodatna lica po svom odabiru, kojima je iz budžeta distrikta isplaćeno cirka 200.000 konvertibilnih maraka. Kao pravnik smatram da su ispunjeni uslovi da pravobranilaštvo Brčkog distrikta podigne tužbu protiv Poljića i tih lica koje su radila nezakonito na ovim poslovima. Ovdje ne mislim na radnike odjeljenja i na radnike iz škola, jer oni su morali to da rade, nego mislim na te njegove prijatelje, jer su se oni neosnovno obogatili i da plate solidarnu štetu koja je nastala po distrikt. A evo što na presudu kaže aktuelni ministar odjeljenja za obrazovanje Niko Stoparić. Radilo se o upravnom nadzoru i tom prilikom u rješenju, odnosno u obrazloženju presude je navedeno šta odjeljenje za obrazovanje nije ispoštovalo u smislu provođenja upravnog postupka. Dakle, odjeljenje za obrazovanje mora obnoviti postupak i u skladu sa zakonom o upravnom postupku utvrditi činjenično stanje na način da će po svim navodima iz rješenja, znači, saslušati drugu stranu. Navedeno je, ne znam, nija 15 nedostataka ili, znači, za svaki nedostatak, ako nisu nastavni, ako su se studenti prepisivali sa drugih fakulteta i upisivali se na Evropskom univerzitetu, znači, morala se saslušati druga strana. Kada je u pitanju šteta, rektor univerziteta tvrdi da je u toku nekoliko postupaka za naknadu štete. Očekujem poslove presude da bi trebalo da naša pozicija bude još jača i da sud dosudi nama tužbeni zahtjev. Šta ćemo mi uraditi kasnije s tim novcem, da li ćemo mi uzeti novac, ne, to je drugo pitanje. Ali ovdje je važno moralna stvar da mi budemo moralno da dobijem satisfakciju, da očekujem poslove presude da bi trebalo da naša pozicija bude još jača i da sud dosudi nama tužbeni zahtjev. Šta ćemo mi uraditi kasnije s tim novcem, da li ćemo mi uzeti novac, ne, to je drugo pitanje. Ali ovdje je važno moralna stvar da mi budemo moralno da dobijem satisfakciju. Ima još lijepih vijesti iz Evropskog univerziteta. Naime, u novu akademsku godinu kreće oko 640 studenata, a brucošima su dodijeljeni indeksi, i to onima za koje školarinu za prvu godinu studija snosi Evropski univerzitet. Sa današnjim danom imamo negdje oko 634, koliko sam informisan, upisana studenta u prvu godinu koji se školuju o trošku Evropskog univerziteta. Besplatna prva godina, upis traje još do kraja oktobra, ja se nadam da će to biti preko 800 besplatno upisanih studenta na prvu godinu našeg univerziteta. Projekat nabavke digitalnog mamografa napokon je realizovan, te će Brčanska bolnica od sada raspolagati najmodernijim aparatom za otkrivanje karcinoma dojke. Riječ je o kapitalnom projektu iz 2014. godine.
Brčanska radiološka služba sada posjeduje aparat u vrijednosti od oko 350.000 konvertibilnih maraka. Nakon izvršene montaže i edukacije kadra, aparat je pušten u funkciju. Aparat će pomoći otkrivanju karcinoma dojke u najranijoj fazi, što je postojećim nadograđenim analognim mamografom bilo otežano. Radi se o vrlo sofisticiranom i moćnom aparatu, je praktično najboljim što trenutno postoji u svijetu, koji je sposoban da i vrlo male promjene, znači na dojci, evidentira i da počnemo na vrijeme sa terapijom. Što se tiče kadrova, to jest radiologa i radioloških tenčara, javna zdravstvena ustanova ima sasvim dovoljan broj kadra. Imamo dvoje mladih doktora koje smo uputili na specijalizaciju prošle godine, tako da što se tiče ove službe, ja bih rekao, ne moramo brinuti za budućnost. Ovo je veliki napredak za brčansko zdravstvo, a tim putem trebalo bi se ići u narednom periodu. Najavljeni su novi projekti. Uskoro nadam se da ćemo objaviti tender za rekonstrukciju operacionog bloka, čija su ulaganja negdje, znači vrijednost procijenjena je negdje oko 950.000 konvertibilnih maraka. Daj Bože da se to realizuje što je prije moguće i kao što znate ugradili smo lift na ginekologiji, a evo isto tako ovih dana trebamo objaviti tender i za ugradnju lifta u domu zdravlja. Isto tako očekujem već iduće sedmice da objavimo tender za informatizaciju kompletno zdravstvenog centra Brčko, znači i primarne i sekundarne zdravstvene zaštite. Raspon dobne starosti oboljelih od karcinoma dojke je od 50 do 60 godina, a prosječna starost je 59 godina. Međutim, u posljednje vrijeme se ta dob pomakla ka mlađem uzrastu. Digitalni mamograf trebao bi olakšati posao ljekara u smislu izjašnjavanja o promjenama na dojci, čime će izlječenje biti mnogo efektnije. Na osnovu prijave građana o pronalasku NUS-a na lokalitetu mjesne zajednice ulice, pripadnici jedinice za deminiranje i uništavanje eksplozivnih sredstava odsjeka civilne zaštite, koji djeluju u sklopu odjeljenja za javnu sigurnost, izvršili su izviđanje u cilju utvrđivanja vrste i stanja u kojem se eksplozivno sredstvo nalazi. Tokom operacije utvrđeno je da se radi o ispaljenom raketnom projektilu RBR 90 mm M79. Uništavanje neeksplodiranog ubojnog sredstva izvršeno je u toku današnjeg dana na mjestu pronalaska uz provođenje mjera sigurnosti na samoj lokaciji. Potvrdio je to Nebojša Stjepanović, zamjenik šefa jedinice za deminiranje i EOD operacije. Iz odsjeka civilne zaštite Brčko distrikta Bosne i Hercegovine apeluju na građane da ukoliko pronađu eksplozivno sredstvo, odmah obavijesti centar za osmatranje i obavještavanje na telefon 121. Izbjeglička kriza koja je aktuelna posljednjih nekoliko mjeseci u Evropi trebala bi se usmjeriti i prema našoj zemlji. Procjenjuju to iz Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine. Zatvaranjem granica u susjednim zemljama, jedan dio izbjeglica trebao bi proći kroz Bosnu i Hercegovinu, pa je regionalnom uredu BiH Maka u Brčkom upućen nalog o predstojećim aktivnostima. Prilikom ulaska u Bosnu i Hercegovinu izbjeglice bi trebale proći pravcima Bijeljina, Brčko, Orašje i Čelić, Brčko, smatraju iz Ministarstva sigurnosti. Izbjeglice žele što prije proći kroz Bosnu i Hercegovinu, a najkraći put za to upravo su navedeni pravci. Uključivanje BiH Maka u ovaj posao objašnjava podatak o velikom broju minskih polja na ovom području. Napravili, da kažemo, jedan iskorak da ojačamo obilježavanje minskih polja da ne bi tko stradao. I prvenstveno ćemo se bazirati na upozoravanje tih ljudi. Sad ne znamo u kom obliku i kako će to biti. Uglavnom imamo, znači spremni smo, imamo rješenje, bilo do čega da dođe, da smo tu, da reagujemo adekvatno, da ne dođe, ne daj Bože, do neželjenih stradanja. S obzirom da se radi o velikoj masi ljudi koja se nekontrolisano kreće, morat ćemo tom zadatku odgovoriti adekvatno i nećemo dozvoliti da neko nastrada, naglasio je Aletić.
Federacija BiH dobila je novu parlamentarnu većinu, koju čine Stranka demokratske akcije, Hrvatska demokratska zajednica BiH i Savez za bolju budućnost. Potvrđeno je danas na sjednici kolegija predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Vanredna sjednica predstavničkog doma biće održana u petak, kada će poslanici razmatrati rebalans budžeta. Ulazak SBB-a u vlast je bio očekivan na nivou Federacije BiH, posebno nakon dogovora lidera SDA i SBB-a Bakira Izetbegovića i Fahrudina Radoničića. Ostaje da se vidi kako će biti raspodijeljena federalna ministarstva nakon ozvaničenja saradnje SDA, HDZ-a BiH sa SBB-om, te da li će stranka koju vodi Fahrudin Radončić ući u vlast i na nivou države, gdje bi kadrovi ove stranke mogli zamijeniti kadrove Demokratske fronte. Slijede i ostale vijesti iz naše zemlje. Nezadovoljni radnici tvornice transportnih uređaja Tuzla i ovog ponedjeljka došli su pred zgradu vlade Tuzlanskog kantona tražeći svoja prava. Radnici su istrajni u zahtijevanju vezivanja radnog staža, materijalnog zbrinjavanja radnika, a insistiraju i na vanrednoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona na kojoj bi se razmatrali aktualni problemi u njihovom privrednom društvu. Mehmet Erzić, predsjednik sindikata radnika ove firme, naglasio je da radnike po drugi put premijer kantona nije primio na razgovor. Zbor radnika TTU-a danas je donio odluku da će naredni ponedjeljak blokirati ulaz vlade Tuzlanskog kantona, naveo je Terzić. Naglasio je da će kantonalnu vladu obavijestiti dopisom da je naredni korak radnika nekadašnje okosnice metalne industrije Tuzlanskog kantona blokiranje ulaza u vladu Tuzlanskog kantona. Federalna vlada je danas dala saglasnost na odluku nadzornog odbora BH Gasa d.o.o. Sarajevo 31.8.2015. godine, na osnovu koje je veleprodajna cijena prirodnog gasa za distributivna privredna društva na području federacije počevši od 1.10.2015. godine iznosi 640 konvertibilnih maraka za 1000 standardnih metara kubnih. U ovu cijenu nije uračunat porez na dodatnu vrijednost. Dosadašnja veleprodajna cijena iznosila je 754 marke za 1000 standardnih metara kubnih. Odluku je vlada donijela nakon što se Privredno društvo za proizvodnju i transport gasa BH Gas d.o. Sarajevo obratilo zahtjevom za davanje saglasnosti na promjenu veleprodajne cijene prirodnog gasa, umanjenu za 15,12% u odnosu na dosadašnju. Kako je obrazloženo, uslovi koji su doveli do mogućnosti sniženja cijena u četvrtom kvartalu su očekivano sniženje cijene ruskog gasa i potpisan aneks na ugovor o njegovom transportu kroz Mađarsku, čime je snižena transportna taksa, saopšteno iz Ureda za odnose sa javnošću Vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Za novembar i decembar ove godine Elektroprivreda Bosne i Hercegovine ima obavezu uplatiti za doprinose uposlenika u rudnicima uglja u Federaciji 1.600.000 maraka te investirati 9.200.000 maraka u te rudnike. Zaključeno je na današnjem sastanku federalnog premijera Fadila Novalića i predstavnika Elektroprivrede Bosne i Hercegovine i samostalnog sindikata rudara Federacije Bosne i Hercegovine održanom u Sarajevu. Nakon sastanka to je potvrdio predsjednik sindikata Sinan Husić, smatrajući da je Elektroprivreda Bosne i Hercegovine preuzela jednu ozbiljnu obavezu prema rudnicima uglja u Federaciji, ali istovremeno i kontrolu rada uprava u rudnicima uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine, koji egzistiraju u sastavu koncerna. Konačan stav o ovome Upravni odbor sindikata rudara Federacije Bosne i Hercegovine daće na sjednici 8. oktobra. Predsjednik Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović rekla je da je inicijativa Odbora za investicije Bosne i Hercegovine za formiranje investiciono-razvojnog fonda predstavlja direktno kršenje Ustava i zakona, jer bi taj fond inicijalni kapital obezbijedio iz viška investiciono-razvojnog fonda rezervi Centralne banke Bosne i Hercegovine, koji pripadaju entitetima kao njenim osnivačima. Ona je istakla da dobit Centralne banke Bosne i Hercegovine pripada entitetima koji su obezbijedili kapital za njeno osnivanje iz kredita Međunarodnog monetarnog fonda. Prema njenim riječima, svi problemi u vezi sa Centralnom bankom Bosne i Hercegovine bili bi riješeni izmjenama zakona o Centralnoj banci. Ona je dodala i da ne postoje argumenti protiv izmjena zakona o Centralnoj banci Bosne i Hercegovine, koje je vlada Srpske predložila 2008. godine, navodeći da je identičan model prihvaćen u Elektroprenosu Bosne i Hercegovine. Premijerka Cvijanović je istakla da nije odluka Savjeta ministara o formiranju Odbora za investicije Bosne i Hercegovine, koji je predložio formiranje investiciono-razvojnog fonda, nije u skladu sa Ustavom. Zapisnik o primopredaji medicinske opreme, 3 aparata za kompjutersku radiografiju, koja je obezbijeđena u okviru granta pomoći vlade Japana zdravstvenim ustanovama u Bosni i Hercegovini, potpisan je danas u Sarajevu. Ukupna vrijednost donacije iznosi oko 1,4 miliona maraka. Ministar civilnih poslova Bosne i Hercegovine Adil Osmanović naglasio je da vlada Japana nastavlja podršku Bosni i Hercegovini jačanjem kapaciteta zdravstvenih ustanova, a time i stvaranja uslova za dugoročno i održivo pružanje zdravstvenih usluga. Medicinska oprema donirana je na osnovu sporazuma o grantu vlade Japana Bosni i Hercegovini, zaključenog između Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i vlade Japana 14. marta 2013. godine.
Federalna ministrica obrazovanja i nauke Elvira Dilberović danas je povodom Svjetskog dana nastavnika uručila priznanja najistaknutim prosvjetnim radnicima, odgajateljima, nastavnicima i profesorima u Federaciji Bosne i Hercegovine za školsku 2014-2015. Godinu, koji su prosvjetno-pedagoškim radom postigli zapažene rezultate. Njih su nominirala kantonalna ministarstva obrazovanja po jednog iz svakog od kantona iz oblasti predškolskog, osnovnog i srednjeg ili visokog obrazovanja. Svima će uz dodijeljena priznanja kroz programe i projekte ministarstva biti omogućena i podrška za profesionalnu edukaciju i stručna usavršavanja. Svjetski dan nastavnika proglasio je UNESCO 1994. godine u spomen na isti datum 1966. kada je potpisana preporuka o statusu nastavnika, a 5. oktobar svake godine obilježava se u više od 100 država svijeta. Pratite centralne vijesti BDC televizije. U nastavku donosimo. Crveni križ distrikta nastavlja sa obukama. Javno preduzeće Komunalno Brčko obilježilo Međunarodni dan zaštite životinja. Crveni križ Brčko distrikta je u saradnji sa Norveškim Crvenim križom tokom vikenda upriličio pokaznu vježbu u kojoj su učešće uzeli i policija Brčko distrikta i Odjeljenje za javnu sigurnost. Ukoliko bi nekada došlo do ovakve ili slične situacije, Crveni križ bi se sasvim dobro snašao, baš kao i njihovi partneri u ovoj vježbi. Cilj je bio pokazati, ali i naučiti kako reagovati u konfliktnim situacijama s aspekta ukazivanja pomoći povrijeđenima. Obuka ljudi koji će već nakon iduće godine samostalno moći voditi i trenirati ekipe novih polaznika u Brčkom. Na obuci je nekih 40-ak učesnika, novih polaznika i 40 ljudi koji na neki način provjeravaju danas svoje znanje. Veliku pomoć Crvenom križu pružio je njihov dugogodišnji partner, Norveški Crveni križ, koji sa svojim volonterima pokušava unaprijediti znanja i vještine brčanskih kolega. Štranja je počela 2009. godine i oni su znači tu kako bi obučili spasioci Crvenog krsta Brčko distrikta. Oni su znači sada sami sproveli ovaj kurs spasilaca gdje su prijatelji iz Norveške tu samo kao supervizori, a obuku sprovode spasioci iz Crvenog krsta koji su prošli tu obuku prije par godina u Norveškoj. Imati obučene spasioce veoma je bitno, pogotovo jer se nesreće dešavaju u svakom trenutku. Stoga su i obuke poput ove od neprocjenjive važnosti za volontere Crvenog križa, a preko njih i za lokalnu zajednicu. Ovo je prvenstveno jedinica za pronalaženje nestalih osoba, ali u svakom slučaju može pomoći prilikom elementarnih nepogoda kakve su poplave. Oni su obučili jednu jedinicu pri Crvenom krstu Brčko distrikta koja se bavi spasavanjem na vodi i u planu je da u budućem nekom periodu obuče još jednu takvu jedinicu koja bi mogla znači da pomogne u takvim situacijama. Maybe a new course next year where I will get a new rescue on water rescue. Saradnja je veoma bitna kada je spašavanje u pitanju, stoga ne čudi što su se Brčacima ovoga puta pridružile i kolege iz Istre sa kojima je kontakt uspostavljen tokom prošlogodišnjih poplava. To je izmjena iskustava, našeg iskustva s terena, njihovog iskustva s terena, treninga, rada, tako da smo došli ovdje evo da i ovom prilikom malo to unaprijedimo naše znanje kroz ovu suradnju i druženje.
Koliko će vama zapravo koristiti ovako nešto? Pa jako puno, ne samo što se tiče vještina koje smo stekli na terenu, već i osobna poznanstva, tako da se desi situacija da moramo jednog dana surađivati, već se unaprijed znamo, tako da to stvarno olakšava i pomaže u bilo kakvoj budućoj suradnji. I ova pokazna vježba svjedočila je koliko je zapravo ozbiljnosti u radu Brčanskog Crvenog križa, te koliko se oni zapravo pripremaju kako bi bili spremni reagovati u svim mogućim situacijama. Tokom prošlogodišnjih poplava bili su od nemjerljivog značaja, a njihova dalja usavršavanja samo ih dižu u nekoliko stepenika više kada su u pitanju pravovremene reakcije. Javno preduzeće Komunalno Brčko i ove je godine obilježilo Međunarodni dan zaštite životinja. Na Trgu mladih u Brčko moglo se vidjeti što šta vezano za životinje, brigu o njima i način kako pomoći. Javno preduzeće Komunalno Brčko već 8 godina za redom obilježava 4. oktobar Međunarodni dan zaštite životinja. I ove godine su izašli na glavni gradski trg kako bi pokušali animirati javnost i skrenuti pažnju na azilske pse. U azilu u svakom trenutku ima oko 100 odraslih pasa, ali i popriličan broj štenadi. Nad svima se sprovodi socijalizacija komandne obuke kako bi, osim što nisu gladni, žedni i prepušteni ulici, bili i prihvatljivi za udomljavanje. Pasa je uvijek bilo i uvijek će biti, prosto prirodan priraštaj i nevjerovatno je da se mogu svi psi ukloniti. Ukoliko uklonite jednog psa, na njegovo mjesto odmah dolazi drugi pas u potrazi za hranom, to je jednostavno tako u prirodi. Znači, da bi problem sa psima lutalicama riješili, morat ćemo sistemski da se svi uključimo i ne može samo komunalno preduzeće, moramo uključiti inspekcije, veterinare i još mnogo drugih u nekom lancu društvene odgovornosti, hajde tako da kažem. Koliko zapravo građani svojim, nesavjesnim ponašanjem utječu na... Jako puno imamo problem sa neodgovornim vlasništvom. Ukoliko pas više nije dovoljan u tom domaćinstvu, ljudi ga obično izbace samo na ulicu, a mnogo je jednostavnije da nas kontaktiraju jer mi ćemo svejedno tog psa preuzeti. Pa tako apelujem, znači, na građane, ukoliko ne žele ili jednostavno nisu više u mogućnosti da vode brigu o svojim životinjama, da kontaktiraju komunalno preduzeće, izlazimo u roku 24 sata i preuzet ćemo životinje od njih. Azil, osim što se brine za napuštene pse, pruža mogućnosti građanima da iste udome. Upravo s tom namjerom su se akciji pridružili i volonteri, mlade osobe koje su iz ljubavi prema životinjama izašle na ulicu i pokušale skrenuti pažnju svojih sugrađana na psiće kojima treba dom. Volim azil, volim najviše životinje i volio bi da ih pomognem, volio bi da bez psima pomognem da nađu dom. Meni je drago da su oni srećni i sada kako će im tamo biti, to samo znaju vlasnici. Ovdje sam došla povodom za pse da bi pomogla nekim ljudima da bi oni udomili, da psi imaju dobar život, da ih niko ne udara, da ih niko ne zlostavlja, jer oni imaju dušu kao mi. Ja sam udomio 3 šteneca i jednu odraslu. Zašto? Što je bio povod da udomiš toliko pasa? Pa da ne budu u azilu, mislim, ne da ne budu u azilu, nego da budu i oni sretni, kako ću reći. A kod tebe su sretni? Tako ja mislim. Svakog utorka i petka od 10 do 11 sati sektor za zbrinjavanje napuštenih životinja u saradnji sa veterinarskom stanicom vrši udomljavanje pasa. Psi su odmah vakcinisani i mikročipovani, tako da ih potencijalni vlasnici mogu odmah voditi kući. Ruska borbena avijacija nanijela je 6 vazdušnih udara na kamufliranu bazu terorista u provinciji Idlib u Siriji, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Sirijska vojska se sprema za veliku ofanzivu u provinciji Hama. Ruska avijacija je za 24 sata izvela 25 naleta i bombardovala 9 objekata terorista Islamske države u Siriji, saopštio je novinarima zvanični predstavnik Ministarstva odbrane Rusije, general-major Igor Konašenkov. Bombarderi Su-24M vazdušno-kozmičkih snaga Rusije izveli su napade na komunikacioni centar militanata Islamske države u sirijskoj provinciji Homs i uništili komandni centar militanata u predgrađu Er-Rastan, provincija Hama, obavijestio je Konašenkov. Od direktnog pogađanja zgrade u kojoj se nalazi komunikacioni centar, objekat je uništen. Podaci radioveze potvrdili su prekid njegovog funkcionisanja, rekao je on. Svjetske aktualnosti i u narednim minutama. Ruski ministar vanjskih poslova Sergej Lavrov izjavio je danas da je Moskva spremna da uspostavi kontakte sa sirijskom opozicionom armijom radi rješavanja krize u Siriji. Moskva je spremna da uspostavi kontakte sa slobodnom sirijskom armijom i zatražila je od SAD-a informaciju o toj grupi, ali još nije dobila odgovor, rekao je Lavrov. On je dodao da je Moskva spremna da ostvari kontakt sa njima i da to ne krije, ali da Rusi do sada niko ništa nije rekao o toj organizaciji.
Teroristička grupa Islamska država uništila je u drevnom gradu Palmiri u Siriji čuveni svod star 2000 godina, javili su danas jedna nevladina organizacija i aktivisti. Pozivajući se na izvore sa lica mjesta, Sirijska observatorija za ljudska prava javila je da su teroristi uništili svod nazvan Triumfalna kapija zbog ornamenata na stubovima koje smatraju idolopoklonstvom. Monumentalni svod stajao je na kraju ulice sa kolonadama i bio je jedan od najprepoznatljivijih spomenika u Palmiri, antičkom gradu koji pripada svjetskoj baštini. Prema navodima observatorije, svod je srušen, ali je kolonada ostala. U klizištu koje se sručilo na jedno selo blizu glavnog grada Gvatemale poginula je 131 osoba, 300 ljudi se vode kao nestali, saopštili su zvaničnici novi bilans nesreće. Spasioci su sinoć privremeno prekinuli operacije traganja zbog jake kiše, ali je potraga danas nastavljena. Brdo visoko oko 100 metara iznad Kambreja, naselja u predgrađu Santa Katarina Pinula, oko 15 km istočno od glavnog grada Gvatemale, djelimično se srušilo u noći između četvrtka i petka i zatrpalo veliki dio sela. Prema prethodnom bilansu bilo je 96 mrtvih i 300 nestalih. Sinoć u 22 sata po lokalnom vremenu istekao je period od 72 sata, poslije koga je vjerovatnoća da se nađu preživjeli minimalna. Ovo je najteža katastrofa koja je pogodila Gvatemalu ove godine. Vlasti u Kini i na Filipinima saopštile su da je tajfun koji je razorio sjever Filipina prije nego što je počeo divljati po jugu Kine, ubio najmanje 9 osoba, desetine ribara su nestali. Tajfun Mujigi također je izazvao nekoliko snažnih tornada kada je u nedjelju zahvatio kopno u južnoj kineskoj pokrajini Guangdong, gdje je povrijeđeno 168 ljudi, saopštile su lokalne vlasti. Mujigi, 22. tajfun u ovoj godini, prošao sjeverom Filipina u subotu ujutru izazivajući poplave nekoliko klizišta. Dvije osobe su poginule, 30 ribara je nestalo, saopštio je portparol regionalne agencije za civilnu zaštitu Mike Sabado, prenosi AP. Tajfun je zahvatio južnu Kinu, uključujući turističko ostrvo Hainan, gdje se okupilo na hiljade Kineza tokom praznika Nacionalni dan, koji traje sedmicu i završava se u srijedu. Spasioci danas pretražuju teren kako bi pronašli 4 osobe koje se i dalje vode kao nestale u poplavama koje su zadesile Francusku rivijeru i usmrtile 17 osoba. Kan, Nica i Antip su popularna odmarališta svjetskog jet seta koja su tokom vikenda pretrpjela ogromna oštećenja kada je vodena bujica zarobila stanovnike u automobilima, garažama i staračkim domovima. Rijeke su tekle kroz neke od najbogatijih ulica na svijetu, odnoseći automobile stotine metara daleko od mjesta na kojima su bili parkirani i uništavajući sve pred sobom u gotovo apokaliptičnim scenama. Guverner Južne Karoline Nikki Haley saopštio da je ova američka država doživjela najveće kiše tokom posljednjih 1000 godina, te da je kao posljedica poplava najmanje 6 lica poginulo. Škole u ovoj saveznoj američkoj državi neće raditi i nekoliko međunarodnih autoputeva bit će zatvoreno za saobraćaj. Uragan Joaquin uslovio je obilne kiše u Južnoj Karolini. Ne očekuje se da će oluja pogoditi istočnu obalu SAD-a, ali vlaga koja je povezana sa olujom doprinosi povećanju padavina. Haley je apelirao da građani ne napuštaju svoje domove, te upozorio da je voda duboka, opasna i puna bakterija. Američki predsjednik Barack Obama proglasio je vanredno stanje u Južnoj Karolini. Lokalne vlasti ove savezne države SAD-a očekuju federalnu pomoć u borbi sa poplavama. Pratili ste vijesti BDC televizije. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak večeri.